Ozren Kraljić vinar je iz Rešetara kraj Nove Gradiške. Na 2,5 hektara uzgaja sivi pinot, graševinu i cabernet sauvignon, a svoje tržište pronašao je kako na lokalnom, tako i na zagrebačkom i tržištu obale. Ovih dana i on ima problema više no ranije s tržištem i prodajom vina, no nije posezao za mjerama vezanim uz koronavirus, jer je sva svoja vina uspio prodati. Okrenio se i razvitku ideje koja je 5 godina stajala u ladici i pronašao način kako da na tržište ovih dana izbaci novi proizvod, aromatizirani koktel na bazi vina. Mi smo radili 3 varijante, dakle bijela varijanta je okus cvijeta bazge, vinogradske breskve, roze varijanta je maline i jagode i dakle ova crna varijanta je aromatizirani koktel na bazi vina sa okusom grožđa. To je sam malo ovako smiješno za reći, s obzirom da je baza ovog proizvoda vino, a mi smo ga aromatizirali sa aromom grožđa. Riječ je o Izabeli, dakle ono grožđe koje je meni nekako iz djetinjstva ostalo, dakle onaj miris, ono mirišavog crnoga grožđa koje smo tako po vinogradima okolo susjedovim onako znali zobati i koje onako ima strašan taj mi kažemo fox miris. A nama, recimo meni konkretno, uvijek daje taj neki osjećaj i ideju vraćanja u to doba djetinjstva. Tako da je upravo ta crna varijanta je miris tog grožđa Izabele i brolnice. Baza za proizvod svjetlih vrsta koktela je sivi pinot, dok je za tamnu vrstu baza cabernet sauvignon. Aromatizirani kokteli na bazi vina trebaju imati udio vina najmanje 50% ukupnog volumena. Alkoholna jakost iznosi između 1,2% i 10% volumena. Kraljić je probno napravio po 400 boca svake vrste, a objasnio je i otkud ideja. Pa ideja je nastala slučajno, jer sam iskreno sam želio raditi proizvod koji ću moći raditi kroz cijelu godinu. Tako da, evo, ovo je proizvod upravo koji nam to omogućava, jer je zapravo osnova i baza ovog proizvoda je vino. Znači, isključivo samo je baza toga vina koja se kasnije u svom postupku proizvodnje gazira i aromatizira. Tako da dobijem jedno pjenušavo piće, gazirano pjenušavo piće sa aromom, evo, konkretno maline i jagode u čaši. Opis proizvodnje asocirao nas je i na proizvodnju pjenušca, pa je Kraljić objasnio u čemu je razlika. Jer isto je iz jedne i za drugo moraš imati bazu vina, međutim ja ovdje ne pokrećem naknadnu fermentaciju. Znači ovdje nema fermentacije, ovdje je isključivo vino koje se aromatizira i gazira. Tako da nekako jednostavno postupak, ali kod nas još ga nema. U Hrvatskoj nema ovakav proizvod, hrvatski. Postoji uvoz iz Njemačke i Italije, ali hrvatski proizvod ovakav još ne postoji. Kraljić trenutno sa svojim vinom može godišnje napraviti 15 do 20 tisuća boca ovakvih koktela. No kupnja grožđa ili samog vina još mu širi tu mogućnost i na veću proizvodnju. A kolika će ona biti, ovisi o potrebama tržišta. No želja je svakako širiti se. Prošle godine sam pisao na mjeru 6.3, dakle ruralni razvoj, to sam prošli, odobreno sam sredstva, to sam nešto kupili opreme za podrumarstvo. Tank za maceraciju, etiketirke, punilice, nešto, opreme za vinogradarstvo, stupovi žicu upravo za naše nove mlade vinograde. Pisali smo na mjeru 6.2, sad vidjet ćemo, to je sad u postupku, vidjet ćemo da ćemo proći na tome, ideja je dobra, volje energije imamo, sad vidjet ćemo, će nas prihvatiti. Ako i ne, neću žaliti za tim, nego opet imam druge stvari koje moram određivati sa financijske strane, krenuli mi možda taj vinograd u sadnju. Tako da možda ne bi bilo ni loše da ne prođem, jer i dobar dio tih novaca su i vlastita sredstva i vežu to na nekakav rok, tako da lijepo je dobiti novce, ali velika je obveza nakon toga prema ministarstvu, odnosno prema Europi, tako da ako prođe, bit ću jako zahvalan, ako ne prođem, isto ću biti sretan, da će mi biti olakšana nekakav put ovdje, a onda bi kroz 2-3 godine krenulo zbiljnju i na vinsku omotnicu i širenje podruma i opreme za vinogradarstvo, dakle i mjere ruralnog razvoja, onda bi se ozbiljno posvetili tome, a sada mislim da bi htio raditi upravo na ovoj priči širenju tržišta za ovaj proizvod. Kraljić je zadovoljan svojim trenutnim putem, a zanimalo nas je koji su planovi za dalje. Zemlje smo kupovali stvarno od susjeda koji nismo niti planirali kupovati zemlju.
do s druge strane vinograd koji sam težio samo jednom komadu i na kraju sam kupio sve okolo zemlju, samo nisam taj komad i to sam kupili u prošle godine. To mi je bio nakon 15 godina čekanja, baš mi je to mi je došlo ono super, tako da sad imam stvarno prekrasan teren za vinogradarstvo, možda za nekakav turizam, možda za neku otvorenu sjenicu. Dugi put, velike su investicije, ideja, planova imam, ja kažem, poznavajući sebe, ja kažem samo 10% od svojih ideja da realiziram, ja mislim da ću napraviti i više nego što trebam u životu, tako da, evo, znači, nešto imaš, pa ajde idemo probati. U prvom mjesecu vinarija Kraljić kreće s prodajom mlade graševine iz berbe 2020. Starih zaliha u podrumu nema, a ako novi proizvod uspije, neće ih nikada ni biti.